Lijep pozdrav svima i dobrodošli u još jedan klik studio. Popularna predstava, komedija, glumca Dragana Marinkovića, Mace, kakva ti je žena, takav ti je život. Evo, uskoro kreće na novu bosansko-hercegovačku turneju, što je nama fantastičan povod da pozdravimo Macu. Evo ga ovdje u klik studiju. Glumca Dragana Marinkovića, Macu. Dobrodošao. Lijepo došao. se vidjet. Bolje te našao, zadovoljstvo mi. Hvala ti lijepo. Čitala sam danas jednu najavu o tebi, neko od srbijanskih medija. Najavljuju te sve ovo glumac, voditelj, sve što jesi i kaže Sarajevski šarmer. Jel? Lijepo. Koji je to ono? Ne, mislim ima 15 godina kako je to bilo. Ali... A, to, a to je stara. Je, starav... Ali ja vjerujem da si ostao i, i dalje. Pa jesam. To, ako si onaj odrastao u ovom gradu i taj šarm, to je nešto što ti daje kao lični pečat. Je li to posebnost u Beogradu? Dobro, Beograđani su uvijek bili, znaš da, ono, da. I obratno, znaš, pa Beograđani to... kad dođu ovdje, Beogradski pa, pa, pa šarm i ti sa tvojim Sarajevskim šarmom. Pa to kaži, samo što mi družimo, ono, tako da, pa jeste, znaš, raje se odavde rođeno Beogradski, Mačiće, tamo mi imamo... Razmjena. Pa razmjena, energija i dobara. Kako si? Na Instagramu si jednom napisao, dok god ima neko da me pita kako sam, dobro sam. Pa jeste, mislim da je to smisao. Ako ne, zaista te ne znaš. Bila jedna predstava, ako se sjećaš, pošto ti, ono, znamo se od mojih početaka, u kamernom, činim se da je to Šizgalov tigar, ona diplomska, pa tamo ima onaj, nešto kao, ljudi te pitaju kako si, a u stvari... Ih ne zanima. Pa to je poput šta ima, je, e čao, kako si. Ali bez potrebe za odgovorom i bez potrebe za suštinski, e kako si? Šta je tvoj, o, tvoj najčešći pita... odgovor kad te tako usput neko pita, kako si, okej okay, ili Pokazuju nikako? Pokazat ću abdukcija. Pokazat ću? <laughs> pa da, onaj nemam pojma, ali to proforme, sve proforme, mislim generalno, tako da je smisao života uh, pronaći neki mikrosvijet, napraviti neku mikroklimu i tu ugurati mnošto dragih ljudi, maksimum koliko može da stane i treba da stane, a i ne vjerujem da ih ima puno. I onda uh, obitavati u takvom prostoru. U kojoj mjeri je maca smisao života ili dio tog smisla raditi posao koji voliš, sa pasijom koja ne prestaje, čini mi se da je to slučaj s tobom? Pa evo i konkretno kad je ova predstava u pitanju. Pa nešto voliš. Ja nešto volim i drago mi je što sam se samo stavio. Što mogu sad da onaj, što nisam član nijednog pozorišta, nijednog udruženja, što sam slobodni strjelac. Mislim da je to, a, sloboda je majka, pored zdravlja, najbitnija stvar u životu možda, ja. Ovaj, lijepo je to kad ti kao hoću radit, neću radit, sad ću otići na odu. ne moram, ne, ne robim. Trebalo je vremena da dođeš na taj nivo, da izabereš ovo, hoću da radim, ovo neću, gdje si kreativno, a ne, jer financijski je ovdje teško, kad, i na kraju krajeva šta znači financije, koliko je s čim, koliko s čim zadovoljen. O, ovaj, sloboda je majka svega, pogotovo u ovom poslu, treba da, mislim da ono preporuka za sve, i mlade kolege, me ove neke već viđam, lagano su krenuli, ovo, izvoli, izbori se. Izlazi Nađi iz zone tekst. komfora. Pa da, jer šta je to? A znaš kako ljudi se apropos slobode, svakako da taj put do slobode i sloboda nosi brojne izazove i jednostavno doći do tamo ljudi se, neću reći vole, ali nekako obvezuju, budu uz neke institucije iz razloga da, da imaju plata. redovna primanja, da ne strahuju klubije. od čega će živjeti, jel da? Pogotovo pa, u, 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 vašem poslu, mislim, biti rok pa ja, plate. Mi, ja sam izašao iz kamenog teatra, da, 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 ta, ta, kako kažu, sporazumni otkaz, jer to nešto. Sporazum i raskid ugovor. Raskid ugovor, ne bih vas više zadržavao, jer mislim da ono, neko mlad, meni je tad bilo vrlo impresivno, ja sam bio stipendista kamerno, kasnije su me zaposlili odma posle akademije, zastano i to je bilo mi... Posao. wow. Ne posao, nego Ja sam član kamernog teatra 55, što je sigurno mnošto ljudi, mladih ovih koji sam nedavno upoznao, malo sam ono pobjegao, pa ne znam ove nove generacije, ali mnogi su žele da, da, da budu član nekog ansambla. I to je lijepo. Kasnije vremenom, ja sam drugi, to je prvo radio jezike sa On je rekao hvala kamernom teatru, odišao i ono ga borio se sam vrti, kao i ja sad, ali sam otišao ona i dao, ustupio sam svoje mjesto nekom drugom, mislim da je to fair i pošteno. Uh, e, imaš mnogo posljedica, jedna od posljedica, je, recimo, mene, to mi nikad nije, nikad me niko, nikad nije nazvao i ponudio mi tekst, ulogu. Nikad, ni u kamernom, ni privatna produkcija, ni u narodnom pozornju, nikad niko. Jer uvijek ima ona fina za pozorišnu predstavu. Da, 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 Jer Zna da, da. da te pozivaju za serije i filmove. Ne, ne, to da ne, ne, govorim za predstavu. Kamernom sam mogao odigrati ono 1000 puta, a ne, imamo vremena. Takav e, odnos, tako, ma ja, Maja, nemamo vremena. Ali evo, ta tvoja uh, sloboda, težnja za slobodom, opredeljenje da se osamostališ se evidentno isplatilo. Ova predstava u veliko to pokazuje. Koliko već imaš ovih predstava? Ne brojiš. Uopće? Ne brojiš Ne, Ali to, to je me... neka masovna publika koja ju je do sada gledala i evo opet ne interesovanje za nju. Jenjava ne malo, ali nisam ja to put, toliko puta odigrao koliko ona izvikana. Jer tu pred... nema ko ne čuo za tu predstavu recimo radim sa BH radim sa produkcijom Mandoko vadi ja ga pitam majke dobro što ono hajmo ono da mi smo ali ja kaže Zenca rekao nemoj mislim onaj zna no, kaže sedam se odigrao 400 ljudi stane u BNP bosansko narodno pa to je ni ljudi. A ne, ni tri hiljade ljudi, sedam, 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 Znači, nije to to nisam toliko... Zence na ljutnam, je što je ih na što sam im rekla da je cijela <laughs> Ne, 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 sam ne. učinilo mi se Matematika nikad nije bilo ova. Ne, vidi, da ti kažem, predstavna jeljanja, interesovanje, bilo gdje u regionu, ono, sad sam bio u onaj mini turnej po Hrvatskoj, Zagreb, ono, pukne, oni, ovo je bez Iako ima, red, ali ljudi gledaju više puta, ima, recimo, sad sam u Zagrebu bio lik šesti put se Rekao je, Šta, da naučiš... Šta mu nije naučeš... bilo jasno prvi put? Ne, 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 on uvijek pronađe nešto, ali jeste. A Al koliko je stvarno i mijenjaš i adaptiraš, pa i evo, odnos na lokaciju, mijenjaš? Ona, ona je, znaš, ona je skrono podložila improvizaciji, možeš da radiš sa njom, dodajem ja tu malo, ba, nije, čopkam ja to, nešto malo izbacim, nešto, ne. Jer može ona radi, to je živo meso, život Kivo koji raste, razvija se ovo u ovom ili onom pravcu, ali se uvijek dam predstav. I ono što ja volim, mislim ja volim svoju publiku, ona voli mene da se naležim. Ja svaku svoju premijeru nas prodam prije no što je izašla, znači ljudi mi vjeruju, ja izdati ne znam i cijenim ljude koji su došli na tu pa kupili kartu i ja to jako cijenim i onda ja to ne da odradio, ovaj vidim glagol koji se uspostavili u proteklom periodu, posljednjih par decenija, jer su rada, odradio su nešto preko neke stvari ili odradio papka u tramvaju. Nema ovo, krucijalne stvari se ne mogu odraditi. Bez obzira koliko si ih odigrao ne, do ne, sada. Ne, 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 odigraš sa punim, punim, ja, to, ne, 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 odigraš ga u potpunosti. To sam naučio u kamenom teatru, mi smo nekad igrali, bilo je kao trećina sale, pa sjećam se bilo jedno 20 ljudi na predstavi, neka je bilo kao, na, na, izađemo i igraš, kao da je Wimbledon. I to je, mislim, to su osnovi nekakve, po, pozorična kultura nas glumaca koji to Ti igraš, čovjek je došao, izvoli, nemet. I bi inače za glumce, znaš da je bilo ono ljudi koji su imali nesretan slučaj, mu najrođeniji. I on igrala komediju najveće. Mnogi to ne mogu razumijeti, ali to je tvoj posao. Pa... Ne za pitate za niko pa šta se dešava niko, sa privatnim životom. Pa ono, ne pitate niko ni ono znaš, ti ne, možeš sad ono snimanje kada hoće plata platiti taj dan snimanje. Dobro, ali na neki način može i vama biti terapijski. Evo kad ste u krizama, dakle, Absolutno da ima i to. Staviti sebe ispred Absolutno. publike, pogotovo ako su reakcije sjajne, kao što da, evo jesu u tvom slučaju, A onda sigurno da, da, da napuni nekakvom energijom i dobrim raspoloženjem. Sad je taj format poprilično popularan a, ili slični formati, glumac ili evo, voditelji koji nastupaju na takav način pred publikom. Je li te to raduje? Je li se na neki način osjećaš Svaharobo kao jedan od začetnika ili... Pa ne, nisam ja. Inače sam ja uvijek bio pionir i uvijek dočekano no, za mnoge moje stvari. O, vaj, a kasnije si ispostavila tu, tako treba. Ali dobro, Bože moj, lijepo je to. Nemam ne ja, ne treba niko da me potapše po ramene, da sam čekao tu tapkaliću, ono, ja bih završio kontejner kontejneru. Tako da, izvoli izađi, bori se, što bi rekao Darko Rudnek. O, I ima mnošto ljudi, sad ja ne znam. Svaka roba ima svoga kupca. Ja inače ne pričavam, no, prestao sam pričati, komunicirati s ljudima, kad vidim šta im je šega. Ali ne kažem da sam jedan reper za še je u komiku, ali znam šta je duhovito i šta treba. Ne volim političke pamflete, ne volim testa, mene to ne, ne znam, mene, ta uobičajena svakodnevna... Ne igraš na tu kartu? Pa ne, igrao sam Dževrasima, ako se sjećaš koji je prošao sjajno. I onaj, kad su bili izbor, ja sam na dan izborne šutnje radio u Skanderiju. Dževrasim svija za predsjednika za kako ste se dali glasali, vala biste ovi ovaj godine mogli malkice i za mene da bude bolje, jel? Duhovito ono, ali nije bio to nikakav ono, nisam, nisam, nisam vrijeđao jer ja inače nemam potrebu da vrijeđam te <laughs> ljude koji su na vlasti, ostaje da su on to izabrani za to, nisu on tu... Onaj... Kad oni lijepo mogu vrijeđati nas, ba, što bi smo mi... neka, pa to je samo onaj kakva je, je narod, takva ti je vlast, to ne možemo se niti... ti je tu... žena, takav ti je život, kakav je, je, je narod, narod takva ti je vlast. Da. Sve je u principu uzročno posljedično da, da. da se ne lažemo. Uh, tako da ja nema, inače nemam potrebu. Ja radim neke stvari koje su životne, tačne, imam potrebu, bilo koje od mojih predstava, ja sam uvijek imao naravno učenije. Na mojim predstavama se često zaproče. Bez obzira koliko je ha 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 pi i ja ide zašto je sve to? Jer da nije šege, šale i komke, kako bi ozbiljno se ono što mislimo. Znaš, mnogi misle ga, znaš, šalim se, šalim se, od svih laži šalim se mi je omiljena. Tako da treba dobro razmišljati. I ljudi vole to jer ono nije to samo gomila smijeha, izađeš hangla i čao. Nego mnogi razmišljaju. Ostane nešto na, na razmišljanju. Ja ovdje govorimo o rastanju u vremenima kad se ovo. Pa na kraju krajeva je onome što je suština i razlog za koje sam postavio. Jeste da ono, kažemo, uh, kažem u predstavi, smo samoživi, razmaženi, sebični. Poslije se čudimo kako ne možemo da živimo u dvoje. Danas u većini slučajeva Sadbe traju duže i od braka. Jel tako? Naš, postali smo onako bahati prema sebi suštinski. Jer na kraju foliraš sebe sve kao. Jer je sve fake. Sve je postalo to kao ova Instagram. Ali, čini mi se nepovratan proces. Pa nema više rada. Ne, nazad. ne, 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 nema nazadu, da. Nema nazadu. Prije i poslije pa... pojave Instagrama, sve od klope, šta si jeo, gdje si bio. Naš, nije problem slikaš klopu, ali napiši par replika ispod. Ovo je dobro svoj stav, ono, mislim, stvar ukusa je, ono, ili ti dobro ili nije, ali ono, što tebe, zašto si to uradio, ne samo da se vidi i da se ti to će moje pojubiti. Ja, tebi dobro ide na tom Instagramu, imaš vijesto, koliko pa ne, ono, 70, je to, imaš, repa. imaš puno pratitelja. Pa dobro, imam, nisam kupio, ovaj, imam, to, to mi je posao, mislim da danas bez društvenih mreža si donji, bez ovih naših, evo, gostovanja, Ja sam se sklonio s televizije, ima već nekih godinu, godinu i po. Ne radim ni jedan prvu, ni jedan projektu, ni jednu autorsku emisiju. Je to tvoja odluka bila? Pa je, pa znaš da ja uvijek to ma, pa, pa pile i mace traje godinu. Čemu više? Sa, što Treba da znati kada stati, evo. Pa naš ovaj posao je na ivici, baviš se njim. Znači, vrlo lako možeš ono to. I ja sam par puta bio na stubu javnog strama, ovo ono, ne dam pardona nikome, Boris, nisme ti stvorio, nisme ti ne rastvoriti. Znaš, onaj men Šovnikov, kao ja, posle istog odnosa, znaš, mislim da je, i to ja radim cijelu jugu. Znaš, meni je bio gost i pokojni Toše Preski sa njim, ne znam ti, i celi bivše juge su mi dolazile. Ali mi nemamo, znaš, ko je popularan, ko je poznat, mi nemamo kao, recimo, opravim ovo pa dovede nekog pisca, nekog... Šta ti imaš pisaca koje i je zanimljive vedre na rudan? Imaš i milion, ali ko će gledati sad ove milion, da i ne nabrajam se te pisa u regionu koji su savršeni, duhoviti imaju sjajne knjige, ispisane ali tekste. Ja u ovom formatu ne gledali. Ma ja. kao će nje, kao da, naš njim ceca, frki, mrki, prki i naravno daj. I to je to, naš, i onda poslije, šta ja imam svake godine sad ovoditi jednu Natašu Bekvalet možemo se ove godine u tom formatu ne idemo dalje. Dobro, ali, ali snimaš, šta radiš sad sve? Radim, snimam. Na serijama sve. si angažovan. Pa ja, sad imamo još ovu, ovaj, imamo 14 epizoda na rubu pameti, čuo sam da je ono, raj vole. Da. Pa dobra je, životna je, lijepa, porodična, ne psujemo. Fini smo. I dobar si ti. Ja što sve. sa kralju, pa moj star Kad je moj star, odmah si dobar. Na oni su dobrile od ljudi. Ja ih volim, ja božavam star. I sa njima sam, ono, imam mnošta dragih ljudi, pa mogu reći prijatelje u Mostaru, s kojima, ono, ne čujemo se često, ali smo tu, jedan za drugog, na, oni su prostodušni, ja i zaista, volim. inače, herke to, ja ih volim, ne znam, ja jako volim, i da tako i ovaj, I Hrije. ideš li im sad uh, sa ovom novom rundom turneje? Da, da. Aj, ajde da, da, da ne zaboravimo tu reći gdje smo, reči, gdje smo A, do, šta o, smo, 15. 15. startaš 15. aprila. 15. starta startujemo u Bijeljini, 16. sam Banđa Mostar, Kralj, 17. i 18. Sarajevo. Dakle, ti zaredao sve. Pa mi ni, pa i sam recimo, pa, pa tako jedino mogu. Jel to ovom... je iscrpljujuće? Koliko ovaj format, evo ljudi vole taj format, ali koliko je za glumca nadahnjujući, ok, super napuniti baterije, ali težak za realizaciju, istrpljujući. Pa dobro, jeste istrpljujući, ali eto, pokušava se, znaš, zovu ljudi, stalno, sad sam bio ponov, prošle godine sam bio Kanada, iz Kanade imao četiri dana po Hrvatskoj i letio je za Australiju. Došao na aerodrom, ljudi, gledaj, znaš, mi misli, moj je čas. Te nisam jedno je slu Kanada. Jet leg, je ovo, jaj, mi, <laughs> čao, jet leže, čao, macu. Onaj, pa što dobro, naš. Uh, Imao po dva puta sam igrao predstav, to jednom sam tri puta. U danu? U danu, tri puta ko kino. I to je bilo Goraž smo radili i zovu me iz, iz Čajniča. Hanka Paldrub pa to je šalim, on tamo kaj maca, koliko je para, ne, ne, grad, pla, možeš li doći kad si već u Goraž, to je tu pola sata, sat. Moje rekao, može, ajde skontajte vi, pa mi javite kako su vam budžeti, znam, ne mislim manji grad, jel, to, i ona, i ja, on ne javljaju što, on nema veze, i rasprodat Goražde, i ja stavim, u, u 19 stavim 21, i on ide, sad gori 21, kad oni zovu, e, malca, čao, iz Čajnića, zovu, kako i tamo odigram, uh, slagao ću ti u, u, u četiri, če se, popodne, ovaj, da bi mogao doći, pa 20, 19 21, da bi mogao doć, da doći, da bi mogao doći, Ko, pred kojima si igrao u 21? Ne, nikad. To mogu se još dvije odigrati. Nemo pa čovjek bez. je ono... Ljudi, evo, imam sad ja te... Sam ona... to govoriš, Kanada, Australija, između četiri dana. Sjećam se kad si tamo davno godinama unazad govorio kako jako puno radiš, kako moraš malo smanjiti tempo da ti utječe i na zdravlje. Evo vidim, ne baš ti samog sebe luk. poslušao. Pa ja smanjuješ tempo. Dobro, jesam smanjio i smanjujem ono. Jesam smanjio sam ja. ja sam, Ipak da? ja što sam krad, ja sam recimo imao ona, ona bolešna zvana korona šatra. Ova, ja sam tu taj mart imao prvi recimo Sava centar. I to na moj rođendan ga stavio, naš Sava centar. Početak korone, to je 20. Da, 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 to do 17. marta ona je počela čini i ovdje sam imao, činim se do mladih ilbeka, sve je to popucalo odjednog prvi. A početkom sam imao, Recimo moje putešestvije, sad sam dobro ja smanjio, sad sam ja veliki god, kakav sam. Recimo ja sam igrao u, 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 u Mago, u Magu, u Mago što bi rekli Žabar, Igrao u Mago i prođem kroz Italiju za Minhen i To kad je kao gori Italija, korona, šatr, normalno ja na granicu i to, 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 ne znam, manje malo, ali to još ide, kaki, ne do mi bog, ja sam, ja sve idem. I ode u Minhenu, dvije odigram za noć, rasprodate, i iz Minhena sjedam za auto, idem za Beograd, ne znam, predstava, Lodiš. neko, sve ja sam, ja, ja. I o, normalno u aut malo staneš, ide je sova, kad vidiš da te pretiče i broj, to je znak da je vrijeme za mini pauze. I dobro, ali al dobro vidi, i prije su tako radili, Sonja Pejaković, to su tako radili, Ljuba Moljac, pokojni. Nema labavo, kad se radi, radi se. Pa kad radiš, radiš. Tebe, možda neki ljudi kad te ovako na prvu vide, mogu eventualno steći dojam da si ti u poslu ono, neozbiljan, ležeran. Pa, Međutim, te... generalno misli ljudi da se ja udaram. To to to, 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 to nije ni ne loše, ne. Ću... nek misle svakako pa ja da i pozitivno ovo. iznenadim. Ali evo, baš sam pričala malo čas sa tvojim saradnikom Adijem, kaže da kod tebe najviše cijeni upravo to što si potpuni profesionalac, što nema nikad kašnjenja, nikad ne javljanja na poruke, da si potpuno disciplinovan. A kako drugačije? I onako mentalno drugačiju. i tjelesno u formi kad radiš. Pa nema laba, ako ra kad radimo, radi. A što ti predrasude? Sigurno je vam maca, on sigurno kasni. A to kasni, pa to je predrasude i lažni moral su dvije stvari koje su nas dovele tu gdje smo na margini svega da se nalažemo, ono, govorimo o, o na, u životu, o svemu onome što ne ilaziš, kad konta ili ovo skrivena, ili se ljudi zezeli ovo stvarno ovako, stvarno, mi znaš, mi smo trećoj decenji 21. vijek, tu su budale, iskompleksirane, mentola na razne strane, i život je vrlo jednostavan, život je prelijep, lavita je bela, ali šta je problem, budale koje ti komplikuju život, ovaj ti ne dođe, termine ti za ovo, karta i odjednom ti upadneš u mašinu i normalno da ne stres, nego si ti, stres je normalno stanje tvojeg života, sve ostalo, kad vidiš da je normalno, što ovo nema stresa, gdje mi je stres, kao tu na leđima, Ra kad radiš, radiš, meni to ne odgovoriti na poruku. Ako mi išta ima, je ono, ne znam ko je rekao, kao, samo se nebitni ljudi, ne, ona, ona, ne, nebitni, kao, da, ne, A. A ako ti ne odgovara, ne značiš mu nešto. Ma ne ne, ne. Ne, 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 odgovori, mrš, ovo, ne, bilo Sada. šta, odgovori, evo, recimo, sad radimo Balkaniku, onaj film, ona dva momka, ja njih vrlo podržavam, volim, oni su to, low budget, ovo, ali oni imaju, ja to pošli iz Livna, na, živu, oni su kao jutjubere, dva bila, ovo, iskreno, to je i super je priča, ovo, migranti, ovo, ovo udra, na, na, na. i oni to, znaš ko, pogledaš, ja nisam pogledao film. Znaš, kao mnogi ovi kolega, na, na, ne mogu zapriklati, vidi trejlera, dobar i neka i nek se, ima takvi još 20, Nek ljudi radije, nek vrte. Onaj, postali su neko mom kolege, nije ni odgovorio, smetljar. Pa fuj, bjedo, i pa porupul, kaži, se ran, hvala, nisam nešto. za internet. Ovaj mu poslo, trejler, lik koji bi igrao, poslao mu tekst, volio bih. Ne pi, nismo ni došli do para, ako su parena. Mislim, odgovori smrad. Toliko si nevažan da ti... Ma zamisli beza, kako, si... kako Kako ljudi reaguju na tebe? Evo u Sarajevu konkretno. Jel ti ono prilaze? Ma il? normalno, ja fino. Vidi, ja nisam nigdje otišao u, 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 od onoga kak... Ja nisam zvijezda. I to je što ja ne, ja ne mogu Zagreb Beograd. Kolege, pa strada. Mislim, moje kolege, moje kolege. I ovo je strada jer ja se čačkam sa šovu Pa ono, ja i sve znam, to, to budale. Pa to ja ne znam za čemu to, to je bitni, repetirane obrve. Zvijezda, kakav kralju zvijezda, umjetnik, kakav umjetnik. Ja sam tu, džeš, ima, vidimo glavi, vidimo cipila, ja ne znam, pa znamo se. Sve ja, isto ajte, kao, što, kao što je bilo, jel? Ali... Pa je, tako jedino možeš, sve drugo je ne, najbliže je rečeno nepristovano. Čemu onaj svi, kako možeš pobjeći od toga što je to autohtono, to je to, to je ti, ovo je pelcer ovog grada, ja ne mogu da glumi zvijezdu. To, džeš, maca, mogu, ne mogu, ovo, iako je meni jedan ozbiljan, stari, beogradski, stari mangup. Nego prije godina i mnogo me je naučio to. I to je jedna replika koja mi je mnogo valjela. Šta ti je rekao? Maca, znaš kaš ti imat, rekao, kad brate? Kad budeš znao reći ne, bilo kakva vrsta negacije, ne, ne mogu, ne znam, ne želim, neću, šta. Koliko puta, koliko svog vremena, živaca, dar, sati si potrošila na spajanje nekih ljudi, Znaš koliko je, ovaj prodaje četiri zimske gume, sutra kaj je frer, trebaju gume, joj, reko imam ja frer, ja sam ono... A šta je u pozadni toga šta misliš? Da li a, pa treba reći, naša potreba za prihvatanjem, nebolo, naš strah Mora... da će neko nešto misliti negativno o nama, ma, ma, zašto ne, ne, ne znamo reći ne? ne, po nema, trošiš se na gomeru nepotrebnih Absolutno ljudi. Apsolutno se slažem. Onaj, Druga stvar, ispadneš magarac. To znači ne banalan, jes tako te gume su bile najbolje. I ovaj prodaje gume u ovom trebaju gume, ja ih spojim, ne ide i preko mene da bi se ja ugradio po pa 20 maraka na gume. Ja ih spojim, onda ovaj što prvo kupio, kaj izvim, gdje je ona budala što si mi rekao, ne javlja se me. I na, i ti skak... kriv na kraju. Ne, ne kriv, <laughs> nego konta s kakvim se debilima družiš. Odmah te percipira da si ti debil, čim ti je jaran. Znači, imaš koga na, na Jahorni, imaš koga na, znači, imaš koga ovdje, ti jedan spojiš ovo, znači, gubim svoje vrijeme, mogu piti mogu blejati, mogu razvijeti, gdje sam pogriješio, što... ja to sve kaže, a izvijem, gdje je onaj što za... Što nam... Tako da treba postati dobro skontat kome je reći da... A kome je ne, ti od ne mnogo više prođe. Dobro, da si ti no, naučio reći ne, da ješte je primjere, Bogam, kažeš lekciju u koju si dobro popravljaš. Popravljam, ali nisam a, takav, ni znaš, dobar sam. E si to... stvarno rekao ne samom sebi? Neki dan sam rekao, obi... frer, isto me boli, da je o tome, u, odjednom ničim iza, imaš 250 ovo maraka da mi na eura nešto da prebažu. Rekao, jer ja ne to, ne razumijem, ne, razumije, ne mogu da nas troši, da nas i 250, a ne znam, nisu mi toliko dobri da on mene naš, ono, traži, a to on kad te kaj stoja dvije, to znaju, halal, ono -hal sam tačka ba, niđe, niđe ga ni stoje. Ali nema, ali nismo dobre, Odda, ja ne znam otkud ti je ideja. Ljudi da su mi... dosta slobodni, jel primjećuješ to? O, ne su tako ime slobodan, od sam šta ima slobodan, nismo te prema. Ljudi ljud su dosta slobodni, a s druge strane imaš ovu grupu ljudi koji nisu slobodni ni toliko da kažu ne, kad potpuno ima prostora da kažeš ne. Bak, Ali eto, to, sam... evo učimo, učimo. I ti te, učimo. mislim ti te... da je to dobro. Ja sam vrlo profesionalno odgovaram odmah na poruku. Možemo i kad je posao i kad je ovako. Ja mislim telefon mi je tu tu mi je telefon, non stop kao i Sima na mati bez njega si mrtav nije sad jer muka. mi je on posao, nije to da ja sad job handa e, kažeš mi ovo i društvene mreže su danas posao, jesu, apsolutno taj um, tvoj Instagram profil jel ti ono sam pišeš ili, ili... hoće me, da me neko vodi kao Ne, ne, ne mislim to, nego ima tamo dosta onih, ima i smiješni stvari, nasmijem se dobro, pa ima neki ne... životni, ajde, evo, mudrosti, savjeta, neki pa dobrih stvari, jel to sam napišeš ili negdje nađeš pa... Pa negdje nađe, ima nešto, pa negdje... Mislim, ima ono, dobri stvari. Pa ima ja, čapka, ima onaj, tako ja je prvim predstav. Jer ja bacim i da vidim kak reakcije ljudi koliko sam pogodio. Pa onda ja od toga to napravim... To ti je super feedback, pa da, pa na naravno, da, randu. da. I onda ja vidim i ubacim je u, u priču repliku, jednu repliku od koje mogu ja nagraditi, naš, to je kao dobar pelcer, od koje nastane mm. gran. Dobar, dobar alat, dobar mehanizam. Pa da je, je jer onda vidiš kako ti ljudi reaguju, kako je ono naš, koji, i onda ti mogu te asocirati na nešto, pa da ono, jer društvene mreže tu imaju smisla. A, sve drugo je besmisleno, gubljenje vremena, zbog posla da ti ljudi znaju gdje si uh -huh. i na kraju krajeva da vidiš ono, da znaš, da si u Da, ali ima, ima tu dobri stvari, najprije onaj opis uh, ispod profila kaže kome se ne sviđa, ne, si, mora mora, ne sviđa, mora još da poradi. A kako drugačije, vidi da imaš ukusa <laughs> i nisi, dobro su ovo što šalje. Ali ja ovaj sam malo čast htjela da te pitam apropo o tih stvari koje objaviš i jedna između njih kaže kako te ne tangira tuđe mišljenje u smislu da te ne hrani pa kada, ovaj, kada te počne hraniti tuđe mišljenje, da će te onda i zanimati. Jesi li stvarno u sebi, unutar sebe, uspio reći ne tom interesovanju za tuđe mišljenje? Kako se dođe do tog stadija? Moja replika je, ako sam javlan ličnost, nisam javno dobro. Meno na Sanja Marinković znala, to je onaj, spominje tu repka. ali to je tačno. Znaš, mislim, da ti nešto kažem, javna li, oboje javne ličnosti, ili tako. Ljudi I, od, šta misle, komentarišu, pišu, dobro. I ima, nije nikakav i šup, problem, dobro. ali odakle ti vrijeme, ideja, znači ima bezbroj stvari, objava, replika, gostovanja, koje je tu zaista tu divna, ali ja zaista nemam kad da ja sad ulazim u raspravu, oko toga da bi nečije mišljenje ono, ili, mislim, to su tvoje i odmah mi daje. Kao što sam rekao malo prije, kad vidi nekom šta je šega, ne mogu ja pričat sa njim. Jer... Neš... ne opterećujete to, znaš, imaš ljudi koji će, A... evo sad, kliks ima mm. sa, sa komentarima, yeah. taj fenomen komentara kliksa, ali ja ovdje kad sam došla, naučila sam nešto potpuno novo što nisam mogla zamisliti, da u principu ovako oko 3% ljudi piše komentare, to je mali procenat, da neki 6% ljudi čita. Dakle, ogroman je broj dalje ljudi koji, koji se tim ne bave. To, to je nekakva pozitivna. Ne, ne znam, da. to vi možda znate. To statistika znači. koja ja, je mene to... onako pozitivno izgledala. Jer ima... ti negdje imaš dojam da je cijeli svijet pretvorio se u, u, u ljude koji nemaju prav... posla. Vidi, a, ti, ti si izlažen, sta, ti si stanu pod snajperom. Kad si javnali ti, bilo šta. Dobro, sad ja imam lagani razgovor. Uvijek razgovar. nekom ne valjaš. Ne, ne, vri, treba tako. Ne možeš ima valjati, ne možeš ima ne valjati. Znači, postoji... <laughs> sasvim je logično, nekom irritantan, nekom intrigantan. To je smisao života. Znači, ja Kome se voljeti, ne sviđa, mas... nek poradi na sebi. Ma se. i ja, normalno, <laughs> skontaj, malo pa dođe. Nije to problem. Problem je, znači ti imaš ozbiljne teme, znači ozbiljne sagovore, mi ćemo nekim dnevno političkim stvarima, vjerski, ovi i oni, razumiješ me. I imaš, da ljudi percipiraju, totalno, i, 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 ne iz konteksta iz zvuku, nego... A, čak i ono, ali ga na svoj sebi, svojstvo način, a, a, po, znači, niđe veze je s vezom sa onim što si ti rekao. Prošao se ando, par puta kroz taj, to sve nedobro i svaki put je bilo, prvi put nije bilo dobro, drugi put, no treći put, ona, ovaj, teško je to, nije to lijepo, E, svi su mi drugačiji, ovo e, ne znam, ali je vrlo zeznut, danas, ali mi je drago ako što to ti postaci. Znaš, ono, ne, ne, javno mnjenje, ono, ti neka, mediji yes. imaju to, znaš, mediji imaju to, te uvale i ti si gotovi, to te operu ne možete početi i sud. To ja, jedan začarani krug, onda i Ma mediju da, treba da. i taj klik i lajk i više. Kako ono kaže, Prije si znala u familiji samo da si budala, sad možeš da komentar. Ne? Sad se više niko ne stidi da je budala. Ni malo. Kažeš, uh, fale mi ljudi iz prošlosti, tu su, ali nisu isti. Pa mnogo ljudi se pomenulo, kao što sam ti rekao. Ljudi treba se mijenjati u varijanti, nadograđivati i ostalo. Napredovati. Pa da, ali ono što je smisao, suština, onda nema, nema logike da ti, da je, znamo se, zna, znam se. Pokušavaš da ih dozoveš puško, ili pustiš? Puško kad si pištoj bila, pa ne znam, vidiš, ima, ima, je li dođe do njega, koliko puta razgovaraš vidiš zid, on ne čuje. Rećemo kad radim predstav, imaš glumaca koji ne čuju, ne čuju indikaciju, ne čuje, ti ovo, ti ga gledaš, on, ne, ne, on je, to ti, lulilu, lulu, ne, duzalu, i onda, kako to, ne bi te više zadržavao. Gubiš vrijeme, uzalud. Da, a kad kažeš pazi šta prljaš, ne pere se sve, mislim jasno mi je šta hoćeš da kažeš, ali šta se nikako ne može oprati? Pa ne možeš. Ima jedna lijepa stvar, uče sam me onako nama što pita me neko, onaj... Kakav je maca van scene, znaš, onako polu banalno pitanje. Neko te pita u nekom intervju. Ma da. Uh -huh. Banalno je pitanje, poput otkud nadmah maca. Ali mi je super bi odgovor, ovo, lijepo sam. Ja u principu, ja sam uvijek na scene i svi smo mi na sceni, pa zada li je javna ili sve negdje javna i komšiluk je javna scena, ne možeš ti pobjeći od njega i svi imamo te vrlo bitne životne uloge. Moj posao je scenski, pa ja imam i tu vrstu uloge, ali svaka uloga mora da bude istinita, moraš šta je iskreno, istinit moraš biti. Svako ne, razmišljam koliko su zaista svi. Je to čini glumca dobrim ili da, lošim? Da, pa ja sam odrastao u Kamernom teatru, bile su to puta, sam na predstavu, kad ja napravim iz publika se skloni da bi ja prošao. Tu nema laži, nema prevare. Mi smo sve jasno. Igrali, mi smo igrali pod granatama. Gori, grad, sve vrišti, sve pucam, igramo ljubovnik. Sedam hiljada ljudi, Pokojeni, Žan Marl, Ludi, Senad, Vašić, i tem, i oni njih dvojce ide po pola noćem, ali kralj, četiri, četiri sata mi igram, Grad gori i To mislim, ono, koja je to, šta je to, ljudi se, znači, mislim, ne možeš ti to, to bi ja recimo, to mi snimaj, film, nekim ne, ovo, u, u, partizani, šuma, ovo, ono, pusti to, daj ti nekim sarima. ali to niko, da sjedim, to napiš, to ludilo, ima pokojni Tula, ja i zedi Bono Vox, jebo, Bona, ja ga nisam iz tulin, Tula, njadam, kada je rekao, ka, Bono, ovo, you too, čuj, you too, ovo, ima za zapiju, Ovaj, uh, imamo uloge životne, ozbiljne, roditeljci, ozbiljna životna uloga, brac, sestra, partner, sve su to životne uloge. Tako da nema van scene, sve su to ona scene. Život je jedna scena u kojoj igraš ozbiljne životne uloge koje, a ako ih ne završiš, dobro ne poentiraš, na kraju ispadnu uzalu, da sve što je uzalu, Nisi trebao, nisi trebao što bi rekao, jel, Petre, rašta rod, jel, ja. Rašta rod. Kako ide ulazi roditelja? I to je, ja mislim, da bi kod ljudi mogla funkcionisati ta predrasuda o tebi, da sigurno neki roditelj koji sve dopušta kod kojeg je. A ti si, ti si onako vrlo... Pa ne znam. I strog još, roditelj. Pa nisam strog, ono, ja imam neke druge, ne, ne, ne nekako ne bih o tome, već su oni malo veliki, imaju neke svoje vizije, ideje, počinju mijenjati uloge, tako je nekako, ono, je, ne znam, kako su stariji te, ja ne znam, valjda je ovo, sad mi nismo imali to, taj pubertet, jel? Kaj je kad kraj pubertet, kad stari, šamar, čeo, ja sam pa. imala pubertet. Ma dobro, put će imaš prijenost. Mislim, nije mi moglo prolazit. Ma, A, da ma, sam ma ga dobro, imala, možda imala sam ga i ja imao, možda to, ja ga nešćam da sam imao. Ka ne sjećam se da sam imao puberte, možda ja i jesam imao, ali ne znam kako se to zvalo. ti si mlađa od mene je puno, pa sad ovi ga debelo su u pubertetu, on nešto, on nam... Nek su nam živi i zdravi. Imaju odgovor na sve, ovaj, najpametniji na, su. Da, najpametniji su ulaze, ovaj iskustvo. mi je na kraju puberteta, lava ovaj, na početku, Fjodor Simeon ulaze u tebe, a nikako da skontaju da je tata, tek u magarećim godinama isto ovaj ulazi ovaj u taj vidi strog nestrog znam neke osnovne stvari prijatelj sam imam više uloga i moš meni sve reći ubio sam čovjeka uradio sam ovo ono pa naš ono mislim da bi trebaš biti prijatelj ali da se hijerarhija zna znaš ko je koga napravio čmo je tako dakle, da onaj vrlo je teško danas biti roditelj ozbiljno, teško, ozbiljno jedna životna uloga. Ne zna čovjek šta je pametan savjet, šta je ispravan put, ne znam, našo, nasjećam lava kad je prije par godina kad je tata, mislim, nemam ja ništa to odrad, slušaj, ko što sovije sad plugerce, deskingerce, to, ja ne znam, kraj, naš, ono, Onaj, pa, pa jala buba, tad je gorli, on tek izašao, kada meni svi u rad slušaju bubu, jalu, ja slušam, oni odradu na Ramonsima, Kvinu, pa uvijeku kralju i tata je, da ne nabraja sad neke, ali na Džoniju. Dok su neki drugi slušali neke, da i ne nabraja sad da se ne uvrijede, kaži za ja počeo da je, ja je slušao, mislim, kafana. Ali sam moj... Po... Jesu li djeca počela slušati jalu i bubu? Pa ne znam, nisam. Pa vjerovatno je. Pa ne znam, možda je, meni se <laughs> ne dobro, smira. i to je okej. Okay. Pa nije okej, okay, kralj, ne znam šta je tu, ne znam, mi, mislim, svaka roba ima zoga kupca, ali ne znam šta je okej, okay, je to ono, naš. Ali mislim, okej ta diskrepanca između nas i njih, Ma uvijek nije to, je to tako mo, da se roditeljima ne i sviđa. I bitlci su bili, ba, ne mogu nemoj zafrkavati u uporedi pjesmu, Naša ali imaju to ra, ra, vole, ta, Ja mislim da to moraš raditi. Ne može mi dijete moje da mu ga udara nekog patikom po glavi. Ja to i da se on oduševljava. Ja bi se bi kunemce ko što se nekad fino u novine staviš. Ja, Dragan Marinković, Kemal malo zarez, odrećem se svoga sina. Majke mi moje, to treba, odrekli ga se, neke živi, izdrav, sve sam ti dao, pa Sad ću ti ispričati jednu predivnu priču. E, pravo me, ono, neko može vjerovat, neko ne vjerovat, Hajde. ne veza. Tebi se Relije. dogodila ili? Meni se dogodila. Bio sam isto na turneji po Hrvatskoj i idem, imam predstavu Gradiška. I neko me zove, maca, molim te, možemo, ali nije podcast, nego je to kao isto da imamo intervju, ali je kao radio, full radio. Ja ovaj, kod super mi je to, jer ja volim radio stari, naš, na ne ovo sad, evo, kao što reče, bajaga, naš servisne informacije, volim rad, mali noćni razgovori, radio drame. I tu to, A radio rekao, drame. Je, pa da, naš, ono, noćni je, sati, nesmina, sati, ono, lagano, pomožu, ili slušaš neke pametne, naš, ja volim reportaž kvalitetno. Rekao, odlično, ovo može, tad sam ovo, na, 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 na I ja sam došao negdje iz Pule u pet ujutru, u ujitru, u, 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 po, u hotel, ne znam, sam došao, nema veze, klasika, i sad mene u deset, dva vezana, možda na ustajem, ovo imam nešto još, pa ono, i zove me taj neko, ne znam ja ko je, ali poglašu, činim se da je neki starić, pa kontan vjerovatno radi ovo, ra, možda je neki stari radi, ovo, re, ma može, reko ću moj, ako sam rekao može, može, na, ima sam ono, ali nisam samo ono, slagao ga iz, pa, no, kaže, evo, važi, kaže, tu sam, tu spavam, dođu, 12, 12, ono, kaže, znate, ja samo malo slabije vidim, ma re, ko nije problem, oću moj, vi ili ja tebe, hajde, samo dođite, ovaj, to, ne, no. i sad ja sedim, pijem kaficu, dolazim sebi, ono, nešto završeno, i ulazi dečko, od 22 godine, imao čale, vidi se da je slabovit. I ovo, ja kaj, prepo... ja, ja me dva malo našio, rekao, baš sam bio neprijatan. I rekao, maca, čao, najzvan. izvoli ovo, to, šta će popiti, to, iz Dorčko, ono, na, on, vidi se da je, znaš kako slabovit, prelijep, momak, klapčuna, pa. Rekao, znaš mene, kakav sam ja, šta je s okama, znaš, kontavno. Pa, kaže, ja sam rođen slijep. I dobro je to, nekad se desi tako neke lijepe stvari koje te restartuju. Znaš, ono ide restart, stane ručna, malo ono, sjećam se, jedan moj prijatelj odavde imao mala digresija, bolesno djete, na kraju malicki, ono, rođen, onaj, bolio se sa njim i onaj, neko dugije pare, ja idem, prolazim autom, onaj, most, most, da se živi u Novom Sad, most, obode je nešto, prolazi, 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 mene, i pozadne, ko djete, da, ono, sindrom, mal, naš, ti, konta, a ja te dobio djete, Fjodora, kontaš, je, pare, vidi, sam misli, naš, čovjek je, ono, koliko smo. Da nam treba, uf, treba, tako, resta, da se, treba ja, reku, malo osvijetimo, kao, Pa to i odmah su me roditelji vodili ono sveti vid, ono u Beogradu ima bolnice, kao rekli ne, to je to, ništa od toga. Nema pomoć. Nema, to je to, no, no. ono, na I oni otišli na more, na crna gore i kad su se vraćali srate pod ostrog. Gdje je beba. I odu na konaku ostanu, ono naš imaju imaju manastirima konaci. Kao ko pivara se dero beba, ne mogu ljud spavati od njega i stari ga uzme i u hodnik I šeta, znaš, ma ovo da ga smiri. I mali se parkira ispred ikone Svetog Vasilija i gleda, o, beba, no, kao par mjeseci. Ono, i to, i smiri se. I stari ga je još malo par, ono, džir tamo, vamo, i provali da mali Da beba, kao, kao da gleda. Vrate se tamo, na jedno oko mu se vrati 5%, na drugo 25%. Dečko vidi. Dečko je A, diplomant slagačiti kojeg fakulteta, A, ima taj kao podcast, to što radi kao ra. DJ, pušta muziku, bio, ne znam, pričam, bio će na voć, kad imao 18 godina, tako slabovid, otišao, ne znam, u Stuttgart na koncert, Rammstein, nekoga, motorke, na, na. i ti onda skontaš, Znaš, ono, pa ti imaš sad prema svom djete, tu ja govorim, dobio si djete, živ, zdrav, sve u fulu i sad kao nešto, pa znaš, ne može nešto je. Da je pred ovo, šta sluška, neksi si živ, zdrav, sve to u redu. Ali vidiš da može, oči, sve moje. Sti vidio, nekako i... sam podijelio onaj snimak, ona kaže neku sad, da li je Cirih, Barcelona, što je ima 76%, mu ne radi, on je sav jadan iskrivljen, da li je to ona... Nisam to vidjela. Ovo, Fizički ima. Ja, 42, istočno maraton. Ne, ne, takve priče Isto ću o kralju Marat. Na znači skijalištima kad vidim ljude koji skijaju bez ne, jedne noge znaš ono, ne treba davat pardona uh -huh. i praviti medveđe usluge prema onima, jer je naš zadatak kad već dobiješ taj dar od Boga da dobiješ dijete znači, nema pardona, to je sve medveđa usluga, izvoli, zađi nema, bolam ti slu... A, Ali nisu, Maca, stvari uvijek tako jednostavne ne razumijem što ti hoćeš da kažeš, nažalost i depresija i anksiozno su vrlo ozbiljne diagnoze zbog koje ne to je naš koji je u depresiji. Kad kada ja u depresiji, kad depresija... Lastur, krak, ma ozbiljna. ne, imaš depresiju, ali znaš šta je depresija, to je ozbiljna bolešćina. Ne, bomeština. govorim za ozbiljnu dijagnozu. Zakućan frer, ko da, kata to naš izoprenija. Da, da, da. Ali ovo Ti iz obje, iz obje, daj mi te, telefon, te, ovo nešto, mafijanja, svi mi mafijamo. Znaš, mafijaš, nešto je to ti kaže. Ili pokušavamo mafijaš, pa dok le možemo. ne valja mi, šta ti kralju nevalja, ne valja, ne do ti Bog, samo preko noći skonta. A mi smo imali od ratova, o, ovi bolešćina, kad ste pozatvarali, ovako, ono, odjedno vidiš preko noći, a, eh, šta ćemo sad, a, a, da, a, a sve ja, pa ja. Tako da, ono, respekt za takve ljude. I ono, Absolutno. eto i ova djeca, možda koji me gledaju, ti tineđeri, oči moje lijepe, Sabor tačka ba, po lekciji. A i mi znamo upastu tu nekakvu. A to je to što sam ja govorio u nekom intervju davno. ono, sad ću, sad, postali daj, sad, smo odmah, a, Zlo to evropsko potrošačko društvo koje nas stalno daj obu. Daj, daj, daj. A o stari, znaš, sad to, znaš, kada je ljudi siromašni, nije ono, u Vjetnamu bio. Voze je svuda, idu, si nasmijan, milion djece, šestih na ono malo... Djeluju radosnije i veselije nego... Majke mi moje, bolan divni, Da ne govorim zapadna kultura. Sve. Ovni Paradoks, što manje imaš da se zapravo... Pa zato, Mislim, pa ko, ko što smo čini, imi... Mislim, se ne znamo ni radovati to. To je mene najporaznije. Ma, ma djeca ti... Razniji, ma mo, naša interesantno djeca se, ti ja, sve ja znam, Fjodor kupio onaj... Uh, Cold place, te neki šest, dva, četiri, ja to nikad nisam, ja to nikad nisam imao u životu. Ja, to imam, ja, ja. Ja, tu, tu vrstu sreće, to je lijepo. Ne ja djecu, da, daj, daj mi ovo, daj, do, da, da pravi macin, mali jebo ti maca, mate, dao sam ti ime i prizni, izvađi. Nemoj psovat, nemoj psovat. A prvo, onaj, u, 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 izvoli, stvaraj svoje ime, može biti moj, maka, ma, pusti maca, nemoj, nemoj svoje ime stvara. Lijepo sam ti ime dao i zvolio napraviti I onaj, kratko, pravo kratko, nema to, to treje malo, da, daj Bože dan, daj izazova. Bože dan. Već ima, kada izašla je šestica, nešto izašlo ovo, šta je kralju izašlo. Ali kako smo rekli, nepovratan proces. Baš mi je lijepo uvijek pričati s tobom. Jesu, fino su mi. Je. 15, 16, Da, 15, što imate na mojim mrežama, dobrodošli na terapiju. A, ovaj, Nećete pitati kakav ti je život, jer ti je takav kakva ti je žena, a rekao si mi da je žena dobro, da je sve dobro, znači ne, pa dobro ti je život. Ne, dobro mi je, život. fino mi je, ne, ne ona je, donosi mi doručak u krevet i tako. <laughs> ovaj, normalno, sve Viš posađamo se, se volimo se, dobro nam. Više ti meni izgleda da ti donosiš doručak u krevet. Pa i treba, i jedno i drugo. Treba, to je, ne, kažem, e, uzajamno, bravo. Normalno. Bravo. Sada. Veselimo se, evo, ostali u gradoma koje si nabrojao, mi ovdje u Sarajevu koji ćemo pregledati. Hvala ti, lepo. velika, lijepo je biti, onaj, uvijek je lijepo biti. Vidimo ovaj se gost. brzo, vidimo se brzo, volim ovo kad budeš između. <laughs> I zdravi, živjeli i sve ovo da mogu li, sad ide jedno, drugo, tre, uskrs, pa bajram, pa vaskrs. Sve, vaskrc. naravno, sve, se, sve možeš. Svako dobro od Boga, svima vama. Ćao, volim te, ljubim da Hvala ti, lijepo, hvala i ti svoju djecu, Dragan Marinković Maca, glumac, bio je s nama u Klik Studiju, hvala i vama.